Svoju karijeru počeo je kao broker 2005. godine, na poziciji investicionog menadžera je razvijao, a zatim radio u asset management industriji i sarađivao sa jugoistočnom Evropom, Bliskim istokom i Sjevernom Afrikom. Da li je Montenegro berza njegova kruna dosadašnje karijere i koji su mu dalji ciljevi, pokušat ću da saznam od gospodina Slavena Popovića, novog direktora Montenegro berze. Dobrodošli u Puls tržište kapitala i hvala vam što ste se odazvali našem pozivu. Bolje vas našao, drago mi što sam tu. Ja sam, dok sam pripremala ovaj podcast, odlučila da razgovor podijelimo, ukoliko se slažete, na dva dijela. Prvi se tiče onog dijela što se tiče vaše karijere, vaših početaka, ali i same Montenegro berze i tržišta kapitala u Crnoj Gori, a da onda jedan dio posvetimo i mladim ljudima i da pomognemo ove teme njima da pokušamo ove teme njima da približimo. Može, slažem se. Eto, za početak da krenemo od toga šta vas je zainteresovalo za tržište kapitala i kako ste uopšte počeli, kako je teklo vaše obrazovanje? Pa, ajde da krenemo od obrazovanja. Završio sam gimnaziju u Podgorici i onda prilikom izbora daljeg puta i karijere nekako sam se vodio savjetom svog djeda koji je također bio ekonomista i tako sam nekako izabrao ekonomiju, to mi je bio glavni razlog. Završio sam ekonomski fakultet u Podgorici i magistarske studije. I što se tiče obrazovanja dodao sam još jedan ovako zahtjevan dio, a to je CFA zvanje u organizaciji američkog CFA instituta iz Charlottesville iz Virginije. I tako da što se tiče obrazovanja, rekao bih da je to trajalo u nekom normalnom periodu sa ovim dodatkom ovog CFA sertifikata. Što se tiče toga šta me privuklo tržištu kapitala, pa moram reći to je bilo dobrim dijelom možda i slučajno, iako sam imao interesovanje i za tržište kapitala i za druge oblasti ekonomije, ali na posljednjem semestru studija na ekonomiji imali smo jedno izvlačenje nasumično kompanija, svi na smjeru preduzetništvo, za izbor prakse, odnosno kompaniju koju ćete odraditi dvonedeljnu praksu. I sad kolege su naravno dobile različite firme, ja sam izvukao Monte Adria Broker. I onda tu sam odradio tu dvonedeljnu praksu. Bilo je onako jako dinamično, to je bila 2005. godina, vrijeme kad je tržište kapitala u Crnoj Gori, a boga mi u regionu i u svijetu, a naročito ovdje kod nas, bilo mnogo aktivnije i dinamičnije nego što je sad, rekao bih i preko neke normalne i poželjne mjere, tako da je to bilo jedno, rekao bih, vatreno krštenje. Ali i karta za neku, da kažem, buduću karijeru. Jest, baš tako, tako da to je taj neki početak. I gdje ste sve radili, na kojim pozicijama i za koja tržišta? Pa, osim ove pozicije brokera u Monte Adria broker dealeru, nakon toga sam radio kao investicioni menadžer u društvu za upravljanje fondom Western Balkan Investment Fund, fond koji je bio regionalnog karaktera, ali koji je bio registrovan u Crnoj Gori i nadziran od strane Komisije za tržište kapitala. Tu sam radio nekih 5 godina, onda sam narednih preko deceniju radio za jednog od vodećih impact asset menadžera u svijetu, kompaniju Finance in Motion, koja upravlja nekim od najvećih fondova u ovoj oblasti. I kao što ste rekli u najavi, bio sam zadužen kako za tržišta jugoistočne Evrope, tako i za Bliski istok, Tursku i Sjever Afrike. Onako jedno dosta isto dinamično i interesantno iskustvo. Šta vam je najviše značilo onako lično, sad kada pogledate unazad, koja vam je možda pozicija bila najinteresantnija, najizazovnija, koja vas je možda najviše naučila?
Pa sve u svoje vrijeme, rekao bih, jer kako odrastate i sazrijevate, tako i usvajate tim nekim tempom i kvalitetom, usvajate neka nova znanja. Vjerovatno da je ta prva pozicija onako značajno, da kažem, i otvorila oči, možda i očvrsnula, jer jednostavno odmah sam upao u jedno jako dinamično okruženje i gdje prosto nije bilo vremena da se da kažem, postepeno ulazi u igru, već je moralo sve odmah. I onda vas to natjera i da brže učite i da se brže upoznajete sa svim, što na kraju možda i za jednu mladu osobu nije ni loše. A kada govorimo o tržištu kapitala i berzi, nekada pomenuli ste i tu čuvenu 2005. godinu i taj cijeli period, kako je to bilo nekad, a kako je danas, šta biste, da kažem, negdje izdvojili kao nešto što se na dobro promijenilo, gdje smo, da kažem, sazreli u tom nekom smislu i eto, kako vidite danas Montenegro berzu i tržište kapitala? Da, pa dobro pitanje, moram priznati. Tad kad sam ja počinjao, znači neke 2005. godine, tržište je bilo u nekoj fazi naglog uspona. Mogu slobodno da kažem da upotrebim izraz iracionalni optimizam koji je usvojio, odnosno koji je uveo čuveni šef američkih federalnih rezervi Alan Greenspan, da bi opisao stanje u kojem tržište kapitala, naročito akcije, su od strane investitora pogurane na neke nivoe koje izlaze iz okvira njihovih fundamentalnih, da kažem, pretpostavki i evaluacija, i u kome su investitori vođeni, da kažem, emocijama i optimizmom, a ne racionalnom analizom. U prevodu ili jednostavnim rečnikom rečeno, to je bilo vrijeme u kojem su akcije bilježile, da kažem, jako brz, snažan rast u relativno kratkom periodu od nekih godinu, dvije, i koje se na kraju završilo tako što se došlo, da kažem, do nagle korekcije, ne samo u Crnoj Gori, nego i ne samo u našem regionu, nego i u svijetu. Da kažem, padom Lehman Brothersa 2007. godine počela je tadašnja, možda se i mladi i ne znaju za to ili nisu mnogo to istraživali, a tad je počela čuvena finansijska kriza sa tim događajem i to se onako velikom brzinom prelilo i na naše tržište. Tako da to je bio jedan period, kažem, velikog i naglog rasta cijena akcija, velikih prometa, i gdje su svi praktično ili velika većina naših građana, a mogu ja to sigurno da kažem iz prve ruke jer sam ja bio broker koji unosio njihove naloge direktno na berzu, učestvovali u tržištu kapitala kao investitori, bilo kupci, bilo prodavci ili oboje. I gdje su, mogu da kažem, u tom periodu ipak dosta naučili. Ne samo mladi, nego i starije generacije. I sad neko je naravno zaradio u tom procesu, neko je izgubio, ali definitivno su to, rekao bih, lekcije koje se ne zaboravljaju. A što se tiče danas, naravno da je danas tržište sazrelo. Osnovna funkcija tržišta kapitala, čini mi se, danas je bliža onoj pravoj koju tržište kapitala treba da ima, to je prikupljanje kapitala od strane kompanija za njihov, da kažem, dugoročni razvoj, a ne, da kažem, neko špekulantsko ili špekulativno učešće investitora sa, da kažem, kratkim rokom investiranja. Tako da danas, naravno, shodno tome imamo i značajno možda i manje promete, manji broj transakcija, ali opet čini mi se da tržište sazrijeva i nadam se s uvođenjem nekih i novih stvari i novih trendova da će se dalje razvijati na pravi način, uvjeren sam u to. A kada naše tržište poredimo sa regionom, kakva je situacija? Jesu li oni negdje ispred nas ili smo tu negdje svi u sličnoj situaciji? Kako trenutno stojimo? Pa rekao bih, naravno tu moram uzeti u obzir i veličinu jedne zemlje, pa shodno tome i veličinu njene ekonomije. Tako da je Crna Gora tu, da kažem, manja od svih država u regionu. Samim tim su i veličina njene realne ekonomije, pa
pa i prometi na tržištu manji. Međutim, rekao bih u nekom stadijumu razvoja da su berze u zapadnom Balkanu ili ajde da kažem bivše Jugoslavije na nekom sličnom nivou razvoja. Sad tu ne bih, da budem iskreno, uključio Zagrebačku berzu, koja je možda i najviše odmakla u smislu nekog razvoja i privlačenja kako investitora, kako fizičkih, tako i pravnih lica, institucionalnih investitora, tako da su oni i po prometima prošle godine ostvarili onako jedan značajan iskorak. I mislim da je to pravac ili to neka smjernica koje mi treba da težimo, jer opet dosta regulativa je tu i slično, da kažem i mentalitet je negdje investitora sličan, tako da mislim da je to put koji mi treba slijedimo, ali naravno postepeno. Negdje logičan slijed pitanja, je li Evropska unija utjecala na to? Naravno, ajde da kažem opet za tu Zagrebačku berzu i Hrvatsku, regulative moraju da idu ka harmonizaciji sa Evropskom unijom, naravno donose se dobre prakse, da kažem najbolje prakse, u posljednje vrijeme naročito u oblasti ESG-a, dakle u oblasti zaštite životne sredine, regulative koje postiču zaštitu životne sredine i naravno boljeg korporativnog upravljanja i pozitivnog utjecaja na društvo. Tako da to je, da kažem, samo jedan možda segment, naravno i u pogledu transparentnosti, u pogledu zaštite investitora, naravno da je EU jedan mehanizam koji nas vuče, da kažem, u pravom smjeru. Vi ste na čelu Montenegro berze od decembra prošle godine. Vjerujem da ste pogledali izvještaje i da naravno cijeloj toj ste priči odavno pratite sigurno sva dešavanja, pa ajde negdje nam u par rečenica recite kakva je situacija bila prethodne godine, koliko ste zadovoljni, ali i sa druge strane koji su vam ciljevi za ovu godinu i šta je ono na što ćete posebno da obratite pažnju. Da, prethodna godina za Montenegro berzu je bila dobra i evo da kažem u strukturi tog prometa koji je iznosio preko 100 miliona eura dominirala je prodaja hipotekarne banke AIK grupi iz Srbije. Tako da kažem, to je neki događaj koji se ne događa baš svake godine i onda su i poređenja sa prethodnim godinama, a i osnova za poređenje sa budućim godinama malo nezahvalna i u stvari ne mogu se baš dobro priminiti, ali ono što ostaje kao trend to je da postoje kompanije u Crnoj Gori koje se i dalje aktivno trguju, a tu bih naveo akcije Crnogorskog Telekoma, Jugopetrola, Crnogorskog elektroprenosa, tako da to su, da kažem, 3 kompanije koje tradicionalno bilježe najveći promet na našem tržištu, a što se tiče drugih instrumenata izdvojio bih dužničke instrumente, a prije svega obveznice koje izdaje država Crna Gora. Svjedoci smo da je ove godine država i jedan dio svog zaduženja u iznosu od 50 miliona eura realizovala na domaćem tržištu i na Montenegro berzi je od kraja prošle godine omogućeno trgovanje na sekundarnom tržištu ovim instrumentima. U prevodu možete svoj novac po jednom dosta solidnom prinosu uložiti preko Montenegro berze u državne obveznice. I da se onda nadovežem na drugi dio vašeg pitanja za planove, za dalje. Plan je naravno da naša berza bude i dalje mjesto i sve više na kom će kompanije, a i finansijske institucije i država potražiti kapital koji im je potreban za razne namjene, kompanije prije svega za svoj dugoročni razvoj, finansijske institucije za finansiranje različitih također projekata, ali i usklađivanje sa regulatornim zahtjevima u pogledu nekih instrumenata za jačanje kapitalne pozicije ili nekih, da kažem, modernih instrumenata koji se tek očekuju. A što se tiče države Crne Gore, uvjeren sam da će, s obzirom na uspješnost ove nedavne emisije, i dalje koristiti domaće tržište kapitala,
za prikupljanje potrebnih sredstava u budžetu, jer na kraju kraja država je jedan od vlasnika Montenegro berze i sasvim je prirodno da bude upućena i na berzu u toku prikupljanja kapitala. Kako ste pomenuli i to da je država jedan od vlasnika Montenegro berze, negdje moramo i da pomenemo da je suvlasnik Istanbulska berza. Kakav odnos imate sa njima? Kako da kažem, cijeli taj proces teče, je li sve, da kažem, onako pod kontrolom? Imate li nekih problema? Ne, naprotiv, da kažem, to što je Istanbulska berza jedan od suvlasnika Montenegro berze može da bude samo jedna, da kažem, čast i privilegija za Montenegro berzu, a sa druge strane i jako korisno u pogledu prenošenja znanja, u pogledu podrške i jačanju kapaciteta Montenegro berze, u pogledu iskustva koje Istanbulska berza može kod nas da donese. U našem odboru direktora sjedi potpredsjednik Istanbulske berze, gospodin Gushan Gulay, koji je čovjek sa dugogodišnjim iskustvom na jednoj od najvećih evropskih berzi i koji ima, da kažem, ogroman obim znanja koji nesebično prenosi i na nas u Montenegro berzi, tako da je, da kažem, njihovo učešće u vlasničkoj strukturi višestruko pozitivno. To je lijepo čuti svakako, a kada govorimo o odnosu sa Crnom Gorom kao državom, koja je također jedan od vlasnika Montenegro berze, kakvu saradnju imate sa njima? Sa njima imamo odličnu saradnju. Pomenuo sam i ovu nedavnu emisiju obveznica koje je izdala država Crna Gora, koje su odnedavno registrovane na sekundarnom tržištu, i nadam se da će i u ovoj godini, u stvari, i u narednim godinama, kako primarna, tako i sekundarna trgovanja biti sprovedena na Montenegro berzi, jer prosto, evo i sada smo pokazali da na našem tržištu postoji dovoljan potencijal da se pronađe tražnja za jednim takvim instrumentom, jer u situaciji kad je prinos na državne obveznice, koje bi po definiciji trebalo da nose manji rizik od svih ostalih učesnika na tržištu, nose veći prinos, onda investitori su spremni da to onako pravilno izvagaju i shodno tome ulože u takav jedan instrument. Osim Istanbulske berze i Crne Gore kao države koja, da kažemo, na neki način stoji iza Montenegro berze, koliko ću se dobro izraziti, Komisija za tržište kapitala i Montenegro berza su usko povezane. Kakvu saradnju imate sa njima? Kako, da kažem, teče taj dio funkcionalnosti u poslu i koliko jedni drugima ste tu, da kažemo, desna ruka? Tako je, dobro ste rekli, i više od toga. Mislim da su i Komisija za tržište kapitala, ali i Centralno kliriško depozitarno društvo Crne Gore i Montenegro berza na istom zadatku i, rekao bih, imaju istu misiju, a to je da naprave da je naše tržište kapitala organizovano na pravi način, u smislu da je ono jedan mehanizam za privlačenje, u kojem kompanije privlače potrebni kapital, a u kojem investitori imaju priliku da u tome učestvuju na jedan ravnopravan i transparentan način. Tako da mislim da te tri institucije, naravno u saradnji i sa ostalim na finansijskom tržištu, imaju jednu dobru vezu, odličnu saradnju, i nadam se da će se to nastaviti i u budućnosti. Ali je veliki zadatak za mlade. Jeste, i za mlade i za ove iskusnije. Svakako, ali eto, mlade sam pomenula zbog ovog drugog dijela, jer možemo polako da pređemo, da kažem, na cijelu tu priču koja se tiče mladih ljudi, jer negdje Puls tržište kapitala jeste podcast koji je stvoren sa ciljem da se obratimo i mladim ljudima, naravno i drugim generacijama, ali oni su nam negdje ciljna grupa, baš iz tog razloga što želimo da nekako i mi doprinesemo u tom finansijskom opismeljavanju, a znamo koliko je važno za Crnu Goru. Pa ajde negdje da nam najjednostavnije objasnite kako biste jednom srednjoškolcu, studentu ukazali šta je uloga berze. Pa uloga berze je da obezbijedi, evo da kažem najjednostavnijim mogućim rečnikom, uloga berze je da obezbijedi da
kompanije ili druge institucije na tržištu kapitala prikupe potreban kapital za svoj dugoročni razvoj, a sa druge strane investitori koji će obezbijediti taj kapital imaju mogućnost da ravnopravno i u skladu sa jasno definisanim pravilima i na jedan transparentan način učestvuju u tom razvoju. Naravno da to podrazumijeva i da u tom procesu ostvari neku zaradu i neki profit, što je osnovni pokretač svakog investitora. Tako da, kažem, jednostavnim rečnikom, to je jedan uređen prostor gdje se susreću ponude i traženje za kapital. I kako je da mladi čovjek može da počne da ulaže na berzi? Šta je to, na primjer, što bi konkretno on mogao za početak da uradi? Postoji li neki primjer koji nam možete dati? Mogu, naravno. Prije svega, prvi korak kod mladih ljudi ne bi trebalo dominantno da bude novac, već znanje. Dakle, prvo se treba upoznati sa osnovama funkcionisanja tržišta kapitala i berze, što, da kažem, u današnje doba gdje su javno dostupne informacije o tome ne bi trebalo da bude problem. Dakle, što se tiče samog trgovanja, jednostavno mladi ljudi ili investitori, ono što treba da urade je da stupe u kontakt sa nekim od ovlašćenih učesnika na našem tržištu kapitala. Montenegro berza funkcioniše po principu članstva. Dakle, postoje 6 članova berze koji su ovlašćeni učesnici licencirani od strane Komisije za tržište kapitala i gdje se, bilo da su to investiciona društva ili ovlašćene finansijske kreditne institucije u Crnoj Gori, i da kontaktiraju njih, jer se trgovanje ne vrši direktno na berzi. Dakle, investitori ne vrše trgovanje direktno na berzi, već posredstvom jednog od ovih 6 članova, koji svi u suštini nude, makar kad je u pitanju brokerska usluga, istu vrstu usluge, i na taj način preko ovih posrednika mogu da unesu, da daju kupovni ili prodajni nalog na berzi i ostvare neku transakciju. Na početku razgovora pomenuli ste kako je tekao taj vaš ulazak u cijelu ovu priču i na koji način ste vi zapravo postali, da kažem, dio tržišta kapitala i zainteresovali se za berzu. Mene sad interesuje da li postoji neka anegdota, neka priča sa tog vašeg početka, da li postoji nešto što biste podijelili, a što bi možda bilo zanimljivo upravo mladim ljudima? Pa ima naravno dosta anegdota i moje kolege iz tog perioda će se sigurno sjetiti. Ja sam prvu transakciju na tržištu kapitala obavio tako sa nekih 21, možda ili 22 godine, baš kad sam počeo, zapravo prije nego što sam počeo da radim u brokerskoj kući, i od to me nekako privuklo da počnem da pratim berzu i tržište kapitala onako na dnevnom nivou, da se informišem o samom procesu trgovanja, ali ne samo tome, nego i da istražujem koje su kompanije onako atraktivne za ulaganje, gdje ima daljeg prostora za rad, za rast i naravno za neku zaradu. A što se tiče neke anegdote, pa eto, u moru tih anegdota, takvo je vrijeme bilo, mogu da izdvojim jednu, kad sam prvog dana, kad pomenuo sam ovu praksu koju smo svi na posljednjem semestru iz generacije odradili u nekoj od kompanija, ja sam izvukao ovu brokersku kuću i prvog dana, kancelarije su tad bile u zgradi SDK, što je nekako, i evo sad kad razmišljam s ove distance, doprinijelo da taj utisak sa svim tim socijalističkim stilom arhitekture bude onako još ozbiljniji, da to bude utisak onog nekog mog prvog ulaska u odrasli svijet i tako. I kad sam otvorio ta vrata, oni su već svi bili uveliko na poslu, scena se otvara kao iz američkih filmova 90-ih koji opisuju berzu.
u smislu da su zvone telefoni na sve strane, brokeri, back office stalno cirkulišu od faksa. Koliko je ljudi bilo u tom momentu? Bilo je možda jedno 10 ljudi, ali stalno cirkulišu od faksa koji se dosta koristio tad, danas sigurno mnogo manje, ali gdje su se i nalozi primali dobrim dilom faksom i gdje su se unosili naravno i već tada u elektronski sistem trgovanja, gdje samo čujete, ne znam, stiže nalog iz bilog polja, klijent iz Prijevalja mijenja cijenu, pošaljite kursnu listu u bar i tako, a ja tu stojim na tim vratima, a ono što isto treba da pomenem je da smo dobili na fakultetu jednu pjesmu Rudyarda Kiplinga, koja se zove Bićeš čovjek, sine moj, koju bih inače preporučio svim mladim ljudima da je pročitaju, da se onako nadahnu. Slažem se. I gdje smo dobili zadatak da tim budućim kolegama, odnosno kolegama sa te prakse, damo tu pjesmu kako bi oni pročitali ovako, upoznali se sa njom. Međutim, u svom tom, da kažem, vrtlogu, ja prosto ne da razmišljam gdje ću sa tom pjesmom, nego gdje i da sjednem. I prosto od tolike dinamike ljudi me i ne vide. I onda sam, siguran sam da ne bi zamjerio Kipling, s obzirom njegovu širinu, je kao jednog od prvih Nobelovaca, tu sam pjesmu odložio i dao sam i na kraju prakse direktoru tadašnjem te brokerske kuće i njemu se dopao taj gest. Sad, da li zbog pjesme ili zbog toga što mi je stvarno trebao jedan licencirani broker, što sam ja već tad bio, ja sam odmah poslije te prakse dobio ponudu za posao u toj kući i tako sam i počeo. Danas mi nekako djeluje nezamislivo, osim u nekim filmovima starijim, takva situacija, jer danas negdje više koristimo mailove, SMS poruke i slično, pa sam se i ja nekako u taj period potpuno vratila, iako sam bila dijete, ali mogu negdje da zamislim cijelu tu sliku, tako da vjerujem da vam je to dosta onako značilo na početku. Jeste sigurno, naravno tu je bilo dosta i pomoći kolega, ali i takvo i vrijeme bilo, takva je bila dinamika na tržištu kapitala da nije bilo vremena da se neko sad tu obučava na neki, da kažem, umjeren način, već se odmah kreće sa konkretnim zadacima i šta uhvatiš, šta naučiš od toga ti zavisi i da li si spreman odmah da radiš taj posao. Pomenuli ste pjesmu koju, imala sam tu sreću da je i ja pročitam kao student, ali ajde da negdje mladim ljudima damo i možda neke predloge osim ove pjesme, šta bi to mogli da pročitaju, koje je to štivo možda interesantno za njih u tom nekom periodu, srednjoškolac, student ili početak, da kažem, radnog odnosa. Da, interesantno, pa rekao bih za mlade ljude možda je i najbolje da krenu sa nekim edukativnim materijalima, toga stvarno sad ima dosta, mogu da počnu recimo evo i od sajta Komisije za tržište kapitala koja stvarno stavlja jak fokus na finansijsku edukaciju i podizanje finansijske pismenosti kod mladih, naravno kod svih učesnika na tržištu kapitala i građana. Čak i kad otvorite taj sajt, prvo što vidite jedan interesantan alat za podizanje finansijske pismenosti koji vas na jedan interesantan, kreativan način uvodi u svijet tržišta kapitala. Naravno, postoji drugi materijali, ne samo na sajtu komisije, već i na sajtu berze, gdje mladi ljudi mogu da se upoznaju sa raznim aspektima tržišta kapitala. Što se tiče nekih štiva, pa evo kao neko ko je već dugo u ovoj industriji, rekao bih da postoji neki nepisani konsenzus, postoje neke knjige koje ili neki autori koji se čitaju da bi, ili jednostavno moraju da se čitaju, da se tržište kapitala i berza shvati na pravi način. Pomenuo bi možda Benjamina Grahama, Warrena Buffetta i ostale. Naravno danas ima i more raznih blogera, analitičara, podcastera i tako, gdje se mogu pokupiti dobre informacije. Ono što bi možda ja izdvojio u zadnje vrijeme kao jedan pozitivan primjer, a vezano je
isto za tržište kapitala, jednu drugu dimenziju, to je blockchain, knjigu profesora Saše Popovića o blockchainu koja je baš nedavno izašla i koji je, da kažem, objasnio osnove blockchain tehnologije, a onda naravno i različitih platformi poput Bitcoina i različitih proizvoda poput Bitcoina i ostalih kriptovaluta i njihovih mogućih upotreba, odnosno mogućih upotreba blockchaina. Stvarno bih je preporučio svim mladim ljudima. Baš mi je bio gost u prethodnoj epizodi i razgovarali smo o knjizi, tako da je interesantno, koliko sam uspjela da je prelistam, ilustrovana na način da bolje se razumije cijela ta priča, tako da baš je zanimljiva. Baš sam i njemu pohvalio ne samo sadržaj, nego i dizajn te knjige, onako neki modern, kreativan, interesantan i nekako vas vuče da okrenete sljedeću stranicu da vidite. Da, i lijepo je da i mi imamo nekog predstavnika jedne takve knjige u Crnoj Gori. Da. Kada govorimo o bilo kojoj temi, negdje neizbježno je da pomenemo i digitalizaciju. Nove generacije, sve ono što nam je donio svijet tehnologije, da li on negdje utiče i na Montenegro berzu, na berzu uopšte i kako zamišljate da će teći taj put u narednom periodu? Pa u pravu ste, mlade generacije traže jedan brz, a sa druge strane efikasan i transparentan metod ne samo informisanja nego i učestvovanja na tržištu kapitala, naravno putem različitih vrsti platformi, mobilnih aplikacija, mobilnih uređaja, što je, da kažem, i trend svuda u svijetu, ne samo kod nas, i rekao bih dalje da su svuda, da kažem, opšte prihvaćen trend na tržištima kapitala je da je proces trgovanja u potpunosti digitalizovan, kao i da postoji dostupnost informacija o trgovanju na berzi u realnom vremenu. Konkretno na Montenegro berzi vi danas možete na sajtu berze bez ikakvih daljih procedura registrovanje u realnom vremenu pratiti dešavanje i ne samo posljednje transakcije, već i dubinu tržišta, odnosno, da kažem, redosled naloga, kupovnih i prodajnih naloga poređanih po najboljoj cijeni. Tako da kažem, taj proces digitalizacije je nešto što mladi, a i drugi građani, rekao bih, i drugi investitori sve više koriste i samim tim i budućnost mora ići ka tome. Međutim, kad govorimo o digitalizaciji, ona, rekao bih, ne smije da bude samo pitanje naprednosti neke tehnologije, već u suštini jedan alat za osiguravanje pouzdanosti, da kažem, tržišta, transparentnosti i samim tim dolazi do nekog poverenja i privlačenja novih investitora ka tržištu, jer nije dovoljno samo da oni imaju, da kažem, mogućnost da nešto brzo otrguju, već da budu stalno svjesni da su svi ravnopravni na tržištu i da je proces u potpunosti transparentan. A kakva je situacija u svijetu? Da li kod njih primjećujete neke, da kažem, pomake po tom pitanju u smislu da su ispred nas, da su krenuli sa nekim novim tehnologijama na neke drugačije načine da pristupaju berzi? Tako je, naravno sa opšte prihvaćenom digitalizacijom došlo je i do razvoja različitih platformi za trgovanje ne samo akcijama, ne samo obveznicama, već i drugim instrumentima, da kažem, derivatima, u posljednje vrijeme i kriptovalutama. Tako da, što se nas tiče, kad stavim u kontekst svjetskih dešavanja, Montenegro berza ide ka nekom osavremenjivanju svog sistema trgovanja. Baš smo sada u procesu jedne značajne modernizacije, ne samo hardvera, već i softvera. Postoji planovi za uvođenje nekih mobilnih alata za učestvovanje na tržištu kapitala, tako da mislim da moramo da idemo u korak sa tim. To je prosto budućnost i vidim da će se u narednom periodu sve više trgovati ili pratiti makar tržište kapitala na taj način. Padaju li nam teško takve promjene?
Pa, vjerovatno ljudima padaju sve promjene koje su, da kažem, o kojima ne znaju možda u startu previše, pa se prirodno rađa i neki strah. Međutim, baš u tom smislu neka edukacija je važna da bi se ljudima predstavio taj proces, jer kada se ljudi i investitori bliže upoznaju sa bilo kojim procesom, a naročito sa tržištem kapitala, onda su spremni da uvode te promjene. Tako da mislim da je baš značajna finansijska edukacija, možemo o tome govoriti i dalje i kako se i planira sa naše strane. Može, naravno, bilo bi nam sigurno značajno da čujemo šta imate u planu. Pa jeste, finansijska edukacija i podizanje finansijske pismenosti je, da kažem, osnov za budućnost svakog finansijskog sektora, svake države, pa tako i naše. I ne samo kod, rekao bih, ne samo i kod, da kažem, punoljetnih građana, već i u ranijim dobima. Vidim da se to kod nas također posljednje vrijeme dešava kroz razne radionice, to je taj takozvani koncept Youth Financial Literacy, koji je na zapadu jako dobro prepoznat i primijenjen. A onda nakon toga naravno i mi kao Montenegro berza daćemo svoj doprinos da kroz različite vrste, da kažem, pomoći sa naše strane, a tu prije svega mislim na saradnju sa obrazovnim institucijama, u smislu organizovanja različitih radionica, gostujućih predavanja, onda i zašto da ne i studijskih boravaka mladih ljudi i studenata na Montenegro berzi kako bi se bliže upoznali sa funkcionisanjem tržišta kapitala, a onda i razvojem različitih vrsti pristupačnih, razumljivih, edukativnih materijala, javno dostupnih koje mladi ljudi zaista mogu da iskoriste da se na pravi način edukuju o tržištu. Cilj svega toga naravno nije da od svih građana napravimo investitore, nego da kažem, imamo što veći doseg investitorima i građanima kako bi se povećao nivo opšte finansijske pismenosti. Jer samo na taj način možemo stvoriti onu pravu percepciju koja je potrebna, a to je da se svi usmjere ka nekom, da kažem, konceptu dugoročnog investiranja, a ne nekog špekulativnog investiranja na kratak rok, jer ovaj drugi dio uopšte i ne doprinosi razvoju jedne ekonomije realnog sektora, a sa druge strane je i opasan za investitore. Niko ne može u dugom roku da pobjeđuje tržište, da ostvaruje tu takozvanu alfu, to je gotovo nemoguće. A sa druge strane svako može da se upozna sa konceptom tog dugoročnog razvoja i to je ono što stvarno doprinosi ne samo tržištu kapitala nego i ekonomiji jedne države. Osim finansijskog opismenjavanja i ovog dijela koji smo pomenuli, a tiče se tehnologije, digitalizacije, koji su to dugoročni ciljevi Montenegro berze? Šta je nešto na što biste poseban akcent stavili kada govorimo o nekom dužem periodu? Da, pa moram da kažem da je ovo podizanje, da kažem, te finansijske pismenosti, edukacije, jedan od stubova daljih aktivnosti Montenegro berze u svim narednim godinama. Sa druge strane, kad je u pitanju samo tržište, mislim da akcent treba da bude stavljen, naravno, osim primarnih i sekundarnih emisija i trgovanja, primarnih emisija i sekundarnog trgovanja akcijama, akcenat i dalje treba da bude stavljen na podršku ovom segmentu koji je dalje dominantan. Međutim, treba da više koristimo i neke instrumente koji već sad postoje, a koji mogu da doprinesu Crnoj Gori i njenoj ekonomiji. Tu prije svega mislim na korišćenje dužničkih instrumenta poput obveznica, jer ne samo da, evo ovaj posljednji primjer, i država može da se zaduži i prikupi potrebna sredstva na taj način, već i u Crnoj Gori postoje i sad i velike kompanije koje razvijaju velike projekte, a gdje bi bilo sasvim normalno i prirodno da kapital za takve projekte potraže na tržištu kapitala. Evo recimo sad je aktuelna, da kažem, jedan razvoj
projekata energetske efikasnosti obnovljivih izvora energije. Postoji dosta projekata obnovljivih izvora energije u Crnoj Gori koji imaju stvarno, da kažem, dobro postavljenu sav sistem, institucionalno u smislu nekog odabira i dobre lokacije i proceduralno su odmakli dosta. Međutim, najvažnija ta neka faza bez koje se ne može dalje je prikupljanje relativno velikih iznosa kapitala. Zašto ne bi se uputili na tržište kapitala emisijom nekih dužničkih instrumenta, obveznica, gdje bi investitori prepoznali ne samo možda i dobru priliku za zaradu, nego nekako imali i tu satisfakciju da samim ulaganjem u takve projekte doprinose razvoju Crne Gore na pravi način. Vjerujem da ćete u svim tim ciljevima biti uspješni. Za kraj, zamolila bih vas za jednu poruku za mlade ljude, za sve one koji imaju interesovanje za tržište kapitala i berzu, ili možda za one koji nemaju toliko ili jednostavno ne poznaju dovoljno ovu oblast. Šta biste im poručili, šta biste im vi savjetovali u tim, da kažem, nekim mlađim danima? Pa savjetovao bi im prije svega da čitaju što više, da se što više informišu iz pravih izvora, jer na taj način mogu da kažem steknu jedno pravo obrazovanje, ne samo teorijsko, već i praktično, i da onda imaju i neki jasan stav o tome ili jasniji stav šta zapravo žele. A sa druge strane, pozivam ih ovim putem da nam se obrate, na našem sajtu mogu da dobiju sve informacije, ne samo o tržištu kapitala, već i naše kontakte, i da nam se slobodno obrate. Tu smo za svakog da izađemo u susret u smislu svih ovih aktivnosti koji sam pomenuo, i na taj način da svi zajedno razvijamo naše tržište kapitala, a i ekonomiju Crne Gore. Lijepo što su vam otvorena vrata, da kažem, za mlade ljude, i nadam se da će nastaviti u tom tonu. Hvala vam puno, gospodine Popoviću, na razgovor. Meni je bilo zadovoljstvo i bilo mi je interesantno razgovarati na ovu temu. Želim vam puno sreće u budućem radu na Montenegro berzi, ali i na svim, da kažem, možda budućim nekim poslovima i pozicijama, jer vjerujem da se nećete zaustaviti na ovome. Hvala vam puno, bilo mi je zadovoljstvo. A vama hvala na pažnji. Prijatno.